Ništa. Ništa. Promašaj. Sad. Sad. I sad. Tebi ne treba internet. Rezultat 1:0 za Lovru Sesara. Dva nula. Sad. Gol! Sad. Gol! Sad. Ode ovo hoće znati. 2:2. Ništa, gol čisto. Obrana. 3:2. Sad. Gol. 3:3. Sad. Obrana. Sad. Gol, ništa. Gol. Sad. Ništa. Odlično, kazam je ovako. 4:4. Ništa! Ništa! Na seri sa tim! Sad. Ništa! Obrana. Sad. I sad. Ništa! Gol! Inače 5:4 za Lovra, ako sad čaka ili mu Lovra obrani ili promaši, Lovrina pobjeda. Ako zabije, nastavlja. Gotovo. Inače, čestitamo Lovri. Ćao, vidimo se sljedeći klip.